konzorcijum na čelu sa Louis Berger firmom iz Francuske koja je glavni, da kažem, konsultant u konzorcijumu koji je realizovao projekat, je predlog dao da regionalno postrojenje bude fokusirano, odnosno locirano na teritorije opštine Požega i to će obuhvatati tri lokalne samouprave, Požega, Arilje i Užice, dok će za lokalne samouprave Kosjerića i Ivanjice biti odvojena postrojenja na njihovim lokacijama, odnosno na njihovim teritorijama njihovih lokalnih samouprava. Studija je dala takođe i predloge za tretman otpadnih vode, na koji način će se vršiti tretman otpadnih voda i tretman muljeva, obzirom da su to dve odvojene linije tretmana, i takođe predvidjela određene cene koštanja kada govorimo o celokupnim investicijama. 37 miliona je otprilike investicija za izgradnju i period izgradnje je prognoziran da bude oko 3 godine, dok 30 miliona je investiranje u proširenje mreže i rekonstrukciju postojeće mreže.